Sa preko 30 godina iskustva u radu sa mesarama i proizvođačima hrane, nemačka kompanija Landing Lava se opredelila za razvoj dry ager komore za suvo zrenje mesa, a na razvoju ove komore je radila punih 6 godina pre nego što je finalna verzija uređaja puštena u komercijalnu prodaju. Testirajući mnogobrojne varijante klimatskih uslova u kojima meso zri na potpuno prirodan način, delovanjem sopstvenih enzima, bez prisustva mikroorganizama, zaključeno je da je stvaranje savršenih uslova za suvo zrenje mesa veoma zahtevan proces. Šta je sve bitno kako bi se postigao veoma visok kvalitet suvog zrenja mesa? Prvo, vlaga vazduha. Idealna vlaga je oko 82% kako bi se osiguralo da ne dođe do isušivanja mesa. Ovo se moglo postići na jeftiniji način ugradnjom kontejnera za vodu iz kojeg bi se vlaga dobijala isparavanjem, ali ovaj metod dovodi do toga da se ta voda kontaminira bakterijama i takođe neophodno je svakodnevno kontrolisati nivo vode u kontejneru. Iz tog razloga je razvijen jedinstveni sistem koji je patentiran i nemoguće ga iskopirati. Ovaj sistem održava optimalan nivo vlage bez dodavanja vode na zdravstveno potpuno bezbedan način. Drugo, temperatura. Idealna temperatura vazduha unutar uređaja se kreće oko 1,5 stepen, jer onemogućava razmnožavanje mikroorganizama, a idealna je za biohemijske reakcije koje dovode do zrenja mesa. Ova temperatura je potpuno nezavisna od temperature u kojoj se uređaj nalazi. Treće, ventilacija. Strujanje vazduha unutar komore igra važnu ulogu u procesu suvog zrenja mesa. Prilikom biohemijskih reakcija u procesu zrenja neophodan je dotok svežeg vazduha bogatog kiseonikom. Meso prilikom zrenja diše i troši kiseonik koji u komoru stiže svežim vazduhom koji je pročišćen prolaskom kroz aktivni ugalj. Četvrto, sterilizacija komore UV zračenjem. U zavisnosti od talasne dužine postoje 3 vrste UV zraka: UVA, UVB i UVC. Najdužu talasnu dužinu imaju UVA zraci, ali njihov sterilizacijski uticaj na mikroorganizme je mnogo slabiji. Iz tog razloga, originalni dry ager koristi UVC zračenje kratkim talasima, ne ostavljajući mogućnost mikroorganizmima da prežive. Peto, himalajska so. Neobično važnu ulogu igra prisustvo himalajske soli jer obogaćuje vazduh mineralima, potpomaže sterilizaciji vazduha i održavanju optimalne vlažnosti. Šesto, kvalitet izrade odnosno dizajn. Posebna pažnja posvećena je odabiru materijala i komponenti od kojih je dry ager izrađen sa ciljem da korisniku obezbedi vrhunske performanse i prelep izgled. Koje su prednosti dry ager komore u odnosu na konkurenciju? Najvažnija prednost originalnog nemačkog dry ager uređaja je potpuna automatizacija rada. Pored toga, komora je veoma tiha, uz veoma atraktivan dizajn što je čini idealnom za restorane i ugostiteljske objekte gde može savršeno da se uklopi u gotovo svaki enterijer. Originalni nemački dry ager u odnosu na druge komore na tržištu, koji je u mogućnosti da proizvede idealne uslove za zrenje mesa, a to su vlažnost vazduha 82% pri temperaturi od 1,5 stepen, donosi najmanje gubitaka tokom procesa zrenja. Istraživanja su pokazala da mnogi drugi modeli dry ager komora, koje možete pronaći na našim prostorima, imaju gubitke koji su i do 3 puta veći u odnosu na dry ager.